Srpska pravoslavna crkva slavi praznik uz penja presete bogorodice ili veliku gospoinu, kako se taj praznik naziva u narodu. To je jedan od najvećih hrišćanskih praznika posvećen bogorodici. Vanredno jesenje zasjedanje Svetog arhijerajskog sabora Srpske pravoslavne crkve počuće 6. novembra u patrijaršiju u Beogradu. Jedna od tema je Kosovo i Metohija. Kako večernje novosti pišu, odluka o održavanju sabora donijeta je tokom proljećnog zasjedanja. Izjava ministra vanjskih poslova Srbije Ivice Dačića da je zabrinut zbog diskriminacije Srba u Crnoj Gori nepristojna je, kazao je premijer Crne Gore Duško Marković na neformalnom sastanku premijera Zapadnog Balkana u Draču. U Novoj srpskoj demokratiji, prema riječima njenih predstavnika, ne vide razlog da crnogorski premijer Duško Marković, kako navode, oštro i sfrustrirano reaguje na izjavu ministra spojnih poslova Srbije Ivice Dačića. Očekivanja bošnjačkog naroda nije su bila i s tim se niko normalan ne može pomiriti da se jedna partija koja je doslovno uzeta za ruku od DPS-a koje se dozira političko učešće shodno potrebama i procjenama koalicijonog partnera smatra predstavnikom svakog bošnjaka u Crnoj Gori. Bez obzira da li je glasao ili ne, kazao je čelnik stranke Pravde i pomirenje u Crnoj Gori Hazbija Kalač. Brisel bi trebalo da prihvati dogovor Srba i Albanaca kojim bi se riješio dugogodišnji problem Kosova, izjavio evropski komesar Johannes Kahn. Radi se o bilateralnom rešenju koje ne može da se koristi kao primjer za druga pitanja, rekao je Hahn. Austrijski kancelar Sebastian Kurz založio se za pristupanje zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji upozorivši na opasnost da bi se region u suprotnom mogao naći pod uticajem drugih. Napominje da ima osjećaj da postoji primjetno približavanje Beograde i Prištine i da tu situaciju treba iskoristiti za pronalaženje rješenja. Njemačka kancelarka Angela Merkel i američki predsjednik Donald Trump razgovarali su telefonom, a među temama razgovora bio je i zapadni Balkan, rekao je port parol njemačke kancelarke Steffen Seibert, ali nije saopštio nikakve detalje. Port Parol Pentagona Erik Pejhon odbacio je navode iz saopštenja Ruskog ministarstva odbrane da Sjedinjene američke države okupljaju grupu nosača krstarećih raketa na Bliskom istoku za napad na sirijske vladine snage. Vrijeme u Crnoj Gori u južnim i centralnim predjelima pretežno sunčano, vjetar povremeno umjeren do pojačan, sjeverni i sjeveroistočni, na primorju i zapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha do 34 stepena.